Na samom početku drugog poluvremena, izmena u ekipi Trajala. Umesto Filipa Đurovića sa brojem 9, u igru je ušao Slobodan Boba Jovanović sa brojem 17. Počela je utakmica i već izmene na samom početku drugog poluvremena, umesto Filipa Đurovića u igri Boba Jovanović. 0-0 posle prvih 45 minuta, tri kolosalne šanse za fudbalere Trajala, jedan poništen gol. Poništen gol štopera Milorada Savića. O, gosti su bili opasni takođe, imali su dve dobre prilike. Jednom je Nenad Jovanović, ako ste gledali prvo poluvreme, sjajno intervenisao. Uglavnom, u posjedu lopte, otprilike 60-40, u šansama 4-2 za Trajal, kažem, taj jedan poništen gol, pravi derbi srpskog prvenstva. Teška situacija za Bobu Jovanovića. Damir Anđelović ide na Gašića, vraća loptu do Dejana Mašića, Mašić u duelu sa Petrovićem, ponovo Mašić, Cvetković, Đoševski, napada ga Luka Marković, odlična lopta za Damira Anđelovića, dobra prilika za goste, centar šuti, preko gola šutira špic gostiju Nenad Milunović. Trajali igrao odlično u ovom pripremnom periodu za početak šampionata u Srpskoj ligi. Pobedio Kolubaru 4-2 na ovom terenu pre nedelju dana i 4-0 ekipu Topličanina. Mreže su mirovale u prvom poluvremenu, što ne znači da će tako biti i u nastavku. Vujović, Anđelović, brzi Anđelović, nema prekršaja, sada Aleksandrejić, šansa za Andrejića da napadne zonu šuta, brzi Andrejić, lepa lopta za Luku Markovića, kasni u predaj Luka Marković da preda loptu Nemanji Milosavljeviću. Milunović, dobra lopta Milunovića, Anđelović, ulazi u zonu šuta, Anđelović pokušava da iznudi prekršaj, Nenad Jovanović uklizava mu fudbaler u crvenom dresu, dobar potez sada Miloša Cvetkovića, sjajna situacija za Vujovića. Nije ušao jako u ovaj duel Kele Andrejić. Evo Luke Markovića. Luka Marković u zoni šuta. Centar šut. Lopta beži Markoviću i završava u golautu. Mogao je da propusti ovu loptu Luka Marković, da dođe do Bobe Jovanovića. Nije osetio taj moment fudbaler Trajala sa brojem 7 i lopta je završila sada u 16 tercu gostiju kod golmana Vladimira Miloševića. 49. minut utakmice i dalje 0-0. Milan Nikolić. Marko Cokić. Sjajan dribling Đoševskog. Traži zonu šuta Đoševski, ali bolji od njega u ovom duelu Milošević. Pressing Ramadanija. Evo Luke Markovića. Ne može da prođe Luka Marković tamo Anđelovića. Lopta pripada fudbalerima Rtnja, koji imaju i svoje navijače danas. Ima ih jedno 50-ak po mojoj slobodnoj proceni. Otprilike 4 do 5 puta manje nego navijača Trajala. Luka Marković. Milošević. Nikolić.
Kele Andrejić, loša povratna lopta Andrejića. Mašić, kolosalna šansa za goste da naprave nešto više, ali greše. Ponovo Mašić, ne odustaje Mašić. Vujović, Andrejić. Vujović, slobodan udarac, start Damir Anđelovića. Milan Gašić. Prekršaj, prekršaj nad kapitenom domaćih. Sudija nije video ovaj prekršaj. Da li je moguće da nije sada video gaženje u predelu vratnih mišića? I izmena u redovima Trajala, izlazi Džoker, pravi jadu trenera Miljojka Gošića, brzonogi Nemanja Majdevac, sprema se da uđe u igru, nije dozvolio sudija Dušan Miladinović i nema sumnje da će mnogo značiti fudbalerima Trajala Nemanja Majdevac. U preostalih 40 minuta utakmice čak ima dovoljno vremena da pokaže svoj raskošni potencijal. Evo velike prilike, au kakva šansa za Bobu Jovanovića. Kako mu je pobegla lopta, neverovatno. U ekipi Trajala izmena, izlazi Igor Petrović, a ulazi Nemanja Majdevac. Izmena u ekipi Trajala, sa brojem 6 teren napušta Igor Petrović, a ulazi sa brojem 13 Nemanja Majdevac. Milorad Savić traži Vujovića, Milorad Savić, nema prekršaja. Mila Nikolić, sjajna lopta Bobe Jovanovića za Luku Markovića, treba je sačuvati sada. Gleda raspored Milošević, teška pozicija, udarac iz velike udaljenosti. Imao je i bolje rešenje, ipak pokušao je Milošević i u 53. minutu ostaje bez promene rezultata. Sada je promešao malo sastav izuzetni stručnjak Miljojko Gošić, osjeća pulsaciju svojih igrača i nema sumnje da će Trajal sada sa Nemanjom Majdevcom napasti sve pozicije u redovima Rtnja. Evo Majdevca, odmah je ušao žestoko u ovaj duel. Vidjet ćete tu energiju kod ovog fudbalera i taj brzinski potencijal sigurno u narednim minutama meča. Evo Bobe Jovanovića, a podigo je nogu visoko fudbaler sa brojem 4 Marko Cokić. Lopta za Đoševskog. Anđelović, Milunović. Lopta za Milana Nikolića, sjajna za Bobu Jovanovića, za malo je bio kratak Jovanović. Ima tajming da se lepo postavi Boba Jovanović, ali nonšalantno je ušao dva puta u kontakt sa loptom i to mu se osvetilo. Aut za ekipu Rtnja, nadamo se da će biti dosta, dosta skoncentrisaniji u narednim minutama meča. Očekujemo jači pritisak veznog reda Trajala na sredinu terena ekipe Rtnja. Evo odlične lopte Bobe Jovanovića za jakog, jakog beka Trajala Nemanju Milosavljevića.
Ne prolazi Vota Milosavljević. Ispao je sada Milosavljević. Žuri da se vrati na svoju poziciju. Kontra napad gostiju. Vratio se Luka Marković. Milunović. Cvetković. Odlično postavljanje Milosavljevića. Kele Andrejić. Prolazi Kele Andrejić. Anđelovića ipak... Dobro ga je ispratio fudbaler u crvenom dresu iz Rtnja. Iz Boljevca tačnije, a ekipe Rtnja i otklonio opasnost. Cvetković. Đoševski. Milunović. Fino se zagradio. Dobra kombinacija fudbalera Rtnja. Fino osvajaju prostor i težište premeštaju na desnu stranu. Anđelović. Zapaženi Anđelović Damir. Siguran je golman Nenad Jovanović. Vujović odmah ga napada. Cvetković Miloš. Vraća Vujović loptu do Milosavljevića. Rizična povratna lopta. Sada Majdevac na poziciji desnog beka, ali igraće dosta ofanzivno i probaće da probije sa Lukom Markovićem desnu stranu terena. Nikolić. Ispred Andrića u poslednjem trenutku reaguje štoper ekipe Rtnja, Milunović. Dobar Majdevac, izuzetno dobar u ovoj situaciji. Mila Nikolić, Vujović treba se brže okrenuti, brže napasti zonu šuta, nema prekršaja. Oduzima loptu Miloš Cvetković. Mašić. Mašić u teškoj poziciji, šalje nekontrolisano loptu do beka protivničke ekipe i on pravi prekršaj. Prekršaj nad Markovićem. 58. minut, sve više nervoze kod jednih i kod drugih. I dalje nema gola na premijeri u Srpskoj ligi između ekipe Trajala i Rtnja. Nemanja Milosavljević. Gašić. Savić. Pokušao da pronađe ofanzivnog Majdevca koji se ubacio sa bočne bekovske pozicije, otišao skroz napred, ne bili napravio višak trajal po toj desnoj strani. Sjajna reakcija Alekse Andrejića. Nema prekršaja po proceni sudije Miladinovića. Mila Nikolić. I dalje nema prekršaja. I sada dosuđuje slobodan udarac, indirektan udarac za goste po mojoj proceni. Dobro suđenje za goste, zaista, s obzirom da Trajal ima domaći teren, nema favorizovanja uopšte, tako i treba da bude, ali par situacija gde ćemo videti da li je sudija bio u pravu kod poništenog gola Trajala. Dakle, problematična situacija. Majdevac. Slobodan udarac za ekipu Rtnja. Evo Cokića, Marko Cokić. Dobro se zagradio Marko Cokić. Oduzima mu loptu Aleksa Andrejić. Vujović, šansa da proigra Bobu Jovanovića, slobodan udarac, žuti karton, možda ili ne za sedmicu u redovima Rtnja Miloša Đoševskog. Predomislio se sudija Miladinović. Ne možeš po krilu dobaciti.
ajde, ajde, jebo. Milan Nikolić traži loptu od Milorada Savića. Ne vidi ga Savić, ide sam Milorad Savić, bez postrebe ulazi u četiri igrača. Evo sada Laneta Nikolića. I slobodan udarac, start Džonija Miloševića, okarakterisan kao nedozvoljen žuti karton. Izmena. Da, može. Izmena u ekipi Rtnja. Iz igre izlazi fudbaler sa brojem 9 Nenad Milunović, a menja ga fudbaler sa brojem 18 Davor Čaurević. Marko Cokić, videli ste izmena u redovima gostiju, umesto dobrog Nenada Milunovića u igru je ušao Davor Čaurović. Punih 60 minuta igrao je fudbaler Rtnja. Evo dobre prilike i intervencija na pravo mesto, bio je Nenad Jovanović. Bravo, tole, maške, maške, pozicija odmah. Lopta prema Luki Markoviću, slobodan udarac. I još jedna izmena u redovima Trajala. Izmena u ekipi Trajala, sa brojem 7 teren napušta Luka Marković, a u igru ulazi sa brojem 15 Đorđe Bičanin. Milan Gašić. Kapiten Milan Gašić, još jedna treća izmena u Trajalu, do kraja 28 minuta. Dobra lopta za Aleksu Andrejića, udarac Andrejića, nema ni kornera, gol out. Nije pokušao da proigra špica svog tima Kele Andrić, već udarcem da završi ovu akciju, ostaje bez promene rezultata, 0-0 u Kruševcu i dalje. Vladimir Milošević. Nikolić. Cvetković, Nikolić, Nikola Nikolić sa brojem 3. Fino se tamo gradi štoper Trajala, Milorad Savić. I izbačena lopta u aut za svaki slučaj. Slobodan udarac sada za fudbalere Trajala. Sve manje vremena, još ima 26 i po minuta po časovniku. Biće sigurno i 2-3 minuta ekstra tajma. Boba Jovanović, dobar u skoku Boba Jovanović. Kele Andrić napada ovu loptu. Još jednom odličan Slobodan Jovanović u skoku. Aut za fudbalere Trajala. Nemanja Majdevac. Milošević. Savić. Gašić. Čuvaju loptu fudbaleri Trajala. Lopta za golmana Nenada Jovanovića. Evo Milorada Savića. Nikolić. Gašić. Vujović, Bičanin, dobar pokušaj Bičanina da pronađe Majdevca, odlično spuštena lopta Majdevca za Milana Nikolića, centar šut pogađa lopta Cvetkovića u glavu,
Nema prekršaja Bićanina. Evo Bićanina. Aleksandrić. Mila Nikolić. Mila Nikolić još jednom u posedu lopte. Odlično je sačuvao loptu, ali fauliran je po proceni sudije Dušana Miladinovića. Još 25 minuta do kraja utakmice u Kruševcu između Trajala i Rtnja. 0-0 trenutni rezultat. Sve tri izmene napravio je trener Miljojko Gošić. Pokušat će sada sa novim futbalerima, sa novim snagama. I Trajal nije iskoristio svoje šanse u prvom poluvremenu. Propustio ih je Filip Đurović, dve kolosalne prilike, jedan gol je poništen, a jedna propuštena prilika i Luke Markovića u završnici prvog poluvremena. Luke Markovića koga je pre nešto više od 4 minuta zamenio Đorđe Bićanin. Evo Aleksa Andrića, najboljeg strelca Trajala, odlično kombinuje sa Miloševićem. Jaka lopta Miloševića, stiže 11-ica Trajala, ali ipak nije uspeo do kraja da odreaguje na ovu loptu i bit će gol out. Bliže igre Bobi, tu traži prostor, ajde, traži tu dubinu, ajde. ...68. Minut utakmice. Mila Nikolić ne dolazi do lopte pre od njega, čini to Miloš Cvetković, ali sada Đorđe Bićanin, odlična smirena lopta Bićanina, kratak pas za Milana Nikolića. Evo Vujovića, dobar višak Boba Jovanović, zna da se okrene sa loptom, da je sačuva bez potrebe sada sudija Miladinović, zaustavlja akciju Trajala. Nije pustio prednost u situaciji kad je po desnoj strani Trajal imao višak 2-1. Greška sudije Miladinovića, nije osetio igru sada na pravi način i nije pustio prednost, oštetio je domaći sastav. Aleksandrić. Direktan udarac, sjajan gol! Gol, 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 gol! Aleksandrić! Minut utakmice, Evrogol Aleksandrića i 1-0 vode fudbaleri Trajala. Kakav evrogol Aleksa Andrića, kakva golčina za sve evropske
sportske špice. Nismo videli ovakav pogodak iz slobodnjaka dugo godina u Kruševcu. Nije to bila mala udaljenost, a pokazuje da je sada vrhunski majstor Aleksa Andrić ne samo za situacije 1 na 1, već i za slobodne udarce. Trebaju da pogledaju ovo i skauti najboljih evropskih klubova i da vide da li mogu ovo da izvedu i najbolji nogometaši, odnosno fudbaleri, izvinite, u jakim evropskim ligama. Ovo je majstorija fudbalera Trajala i u prošlom meču videli smo njegov hat-trik. Sada će gosti krenuti na sve ili ništa u preostalih 20 minuta. Kakva golčina, još sam pod tim utiskom Aleksa Andrića, skinuo je paučinu iz gola golmana Vladimira Miloševića, a sada start fudbalera gostiju, ostala su dva igrača Trajala da leže, jedan se podigao, a jedan još uvek leži, u pitanju je Nemanja Majdevac. Da li može da nastavi utakmicu Nemanja Majdevac? Neće imati pravo izmene, čini mi se, Miljojko Gošić. Nadamo se da će stisnuti zube brzonogi bek, odnosno desnokrilni napadač, ponekad po potrebi desni bočni odbrambeni fudbaler u redovima crno-žute mašinerije. A u kakav gol Aleksa Andrića. Slobodan udarac za Vujovića. Trajal ima sjajne individualce, eto te prednosti, eto tog vrhunskog fudbalskog znalca virtuoza sa loptom koji rešava kad je najteže. Tu se i ogleda veličina jednog fudbalera i koncentracija pri izvođenju slobodnog udarca. Boba Jovanović, bio je prekršaj, sudija ništa nije pokazao, a teška lopta za Bićanina. Teška lopta za Bićanina, ali i ofsajd pozicija. Ipak Boba Jovanović uneo je dosta živosti u samu završnicu napada domaćih. Iskusan je Jovanović u ovakvim situacijama, ali sada nije uspeo da pronađe svog saigrača u napadu. Miloš Cvetković. Nikola Nikolić. Milo Savljević i Ramadani, nema prekršaja. Sada slobodan udarac, start Milo Savljevića nad Markom Cokićem. U ekipi Rtnja izmjena, umjesto Damira Anđelovića, ušao je sa brojem 14 Danko Stepanović. I još jedna izmjena, umjesto Damira Ramadanija, sa brojem 20 u igru je ušao Milan Golubović. Odlična intervencija fudbalera Trajala, evo Nikole Nikolića. Ubačena lopta, sjajna intervencija domaćih, izbačena lopta Bićanina, tu je Vota Milo Savljević, bori se Vujović kao lav sa fudbalerima Rtnja, izblokiran udarac, sada još jedan ovoga puta, nekontrolisan šut gostiju i lopta je u golautu. Zaslužili su fudbaleri Trajala ovo vodstvo.
sigurno su bar za toliko bili bolji u ovom derbi meču u ovih 75 minuta, a gosti su ostavili sjajan utisak puleni trenera Rajka Mitića, igraju odličan fudbal i nisu lak protivnik fudbalerima Trajala. Vujović. Lepo se pomera sada odbrana Rtnja, ne dozvoljavaju igračima Trajala da naprave višak na sredini terena. Milošević. Cvetković. Nema prekršaja, Bićanina, sjajan je Bićanin, može da napadne zonu šuta, Đorđe Bićanin. Bravo Đorđe, lopta sada za Džonija Miloševića, kakav potez i nema gola, au šta je promašio sada Andrejić. Pa neverovatno. Aleksa, kakav promašaj. Neverovatno. Ali šta je sada uradio Džoni Milošević po desnoj strani, kako je namestio samo šansu Andrejiću. Pa ovo je bilo teško promašiti, zaista. Mila Nikolić. Bori se Mila Nikolić sa Cvetkovićem. Šansa za goste. Odlično postavljanje sada Milorada Savića. Boba Jovanović. Vrhunsko građenje Bobe Jovanovića. Ne da faul Dušan Miladinović. Ni malo respekta za špica Trajala u ovoj situaciji. Milan Golubović. Slobodan udarac za odličnog Bićanina koji je ušao u igra. Odličan fudbal u ovih 15 minuta od kako se nalazi na terenu. Svuda ga ima da preseče akciju gostiju i da napravi u trouglu odličan pas za bočne fudbalere Trajala. On je i dodao loptu Džoniju Miloševiću kada je ovaj prošao i namestio šansu Aleksi Andrejiću. Evo Vujovića, polu volej i lopta u golautu. 77. minut. Poče i vetar, jak vetar u Kruševcu posle prave vreline u Lazarevom gradu u poslednjih 20 dana. Evo i promene, dolazi hladnije vreme, bit će temperatura i bit će u padu za 15 stepeni, bit će kiše u narednih nedelju dana, kažu meteorolozi. Milorad Savić. Boba Jovanović, slobodan udarac. Možda četvrti, peti prekršaj Trifunova. Odlično se postavio opet Boba Jovanović. Ne odustaje ekipa Rtnja, napadaju jako fudbalere Trajala. Đorđe Bićanin, sjajna lopta Đorđa Bićanina izbačena prema Aleksi Andrejiću, dobra prilika za domaće. Ide Andrejić, Lažnjak, vara dva fudbalera, povratna lopta za Votu Milosavljevića, odskače, beži mu. Tu je Bićanin prema Miloševiću, teška situacija za Miloševića i slobodan udarac Bićanina, pravovremeni prekršaj. Cvetković, Miloš Cvetković, greši u predaji lopte. Aleksandrić, prekršaj četvorke Marka Cokića. Nezgodno ga je zakačio u predelu zgloba, skočnog zgloba desne noge. Nadamo se da će uspeti da nastavi utakmicu Aleksandrić. Sjajna fudbalska predstava na otvaranju sezone u Srpskoj ligi. Pravi derbi meč, Trajal vodi 1-0, 10 minuta do kraja utakmice.
Aleksandar Trifunović nekontrolisano izbacuje ovu loptu. Aut za fudbalera Ratnja. Opet sjajan potez Miloševića. Kakva lopta sada za Andrejića. Beži malo Andrejiću. Brži je i bliži. Bliži je ipak Marko Cokić, da kažem. Ali dobar pressing fudbalera Trajala na goste. Ne dozvoljavaju im da razviju nikakvu igru i da dinamika kretanja lopte bude brža. Mila Nikolić zna majstorski da sačuva ovu loptu, a tu je i Aleksa Andrić. Džoni Milošević. Sjajno ubacivanje Nemanje Majdevca. Brzi je Majdevac. Ne prolazi sada fudbalera u crvenom dresu, ali ispravlja svoju grešku Majdevac, sjajno. Dobra akcija gostiju, treba zatvoriti špic igrače i siguran je golman Nenad Jovanović, nema težak posao s obzirom na napamet ubačenu loptu fudbalera sa brojem 6 Miloša Cvetkovića. Kako lepo glavom odigrava Boba Jovanović i ovo je start za žuti karton koji nije video sudija Miladinović. Neverovatno. Da li je moguće da sudija Miladinović nije odreagovao da je nije video da je dobio udarac u predelu trbušnih mišića Kele Andrić? Golubović, Nikolić, centar šut Nikolića, sjajna intervencija Milana Nikolića, Milana Laneta Nikolića. Dobra ponovo intervencija ovoga puta štopera Trajala. Kakav potez Alekse Andrejića, vihornog napadača Trajala. Da li će uspeti da pogleda Bićanina? Ih, nije ga video, nije ga video na vreme, neverovatno. I sada kontranapad, samo da zaustave Dejana Mašića koji se dobro izvukao tamo. Kasne fudbaleri Rtnja, srećom u ovom završnom pasu. Sada se konsolidovala odbrana Trajala. Velika prilika, kakav blok Milana Gašića. Perfektna intervencija kapitena Trajala i možda spašeni gol u ovom trenutku. Boba Jovanović. Biće prilike za kontranapade, sigurno sada su se gosti skroz otvorili. 84. minut meča u Kruševcu. Nikola Nikolić. Miloš Đoševski. Anđelović. Spalević gubi loptu. Dejan Mašić. Boba Jovanović. Evo Mašića. Marko Cokić, otvara se, sam je Nikola Nikolić, Cokić čeka, udarac i gol out. Gol out, loš udarac Cokića. Nige, mirno, samo mirno, siguran pas Zočića, samo mirno, bez nervoze. Čaki, čaki, mirno samo, samo mirno, odlično, ajde. Maške, ode. U 85. minutu utakmice, kod rezultata 1-0. Za fudbalere Trajala, lopta za golmana Nenada Jovanovića. Ajmo dobar skok, Paka, uđi unutra za skok. Čaki! Čaki, ajmo skok, Čaki! Jovanović, Boba Jovanović, odlično se zagradio ponovo. Ipak lopta za Marka Cokića.
Brži je Nemanja Majdevac i bliži lopti sada od desetke Dejana Mašića. Dobra promena, sjajna reakcija Milana Nikolića, dupli pas sa Džonijem Miloševićem. Rola loptu Milan Nikolić, ima vremena da pogleda, odlična lopta sada za Miloševića, šansa, velika prilika i na povratnoj lopti bio je Boba Jovanović. Korner za fudbalere Trajala, moglo je biti i 2-0 lak u ovoj akciji. Odlično su sve uradili Milan Nikolić i Nikola Milošević i kada je trebao Milošević da odigra povratnu loptu do Slobodana Jovanovića, odlučio se za težu situaciju. Sve čestitke za do sad pruženu partiju za igrače Miljojka Gošića. Jedan gol bi rešio sve. Evo sada Milana Nikolića, odličan lažnjak, namestio se na desnu nogu. Nije želeo da centrira desnom i tu je izgubio na vremenu, ali je ponovo Milan Nikolić oduzeo ovu loptu. Slobodan udarac, ipak slobodan udarac. 4 minuta do kraja, plus zaustavno vreme. Ide vreme sada. Saveznik je fudbalerima Trajala, a protivnik gostima kojima ostaje sve manje vremena da nešto više učine u ovom meču. Sjajan je Vota Milosavljević, brzonog i Vota Milosavljević. Al se usudio da ide na četvoricu igrača gostiju. Nije uspeo. Golubović gleda, pronalazi sada, ali Kele Andrić oduzima sve, može Kele Andrić. Da li je ovo prekršaj? Pa obstrukcija igre sigurno, koju nije video sudija Miladinović. Imao je levo potpuno samog igrača Aleks Andrić. Miloš Cvetković. Čaurević. Prolazi Čaurević. Marko Cokić. Golubović, centar šut Golubovića, odlična reakcija štopera Milorada Savića, Đorđe Bićanin, Aleksa Andrejić, ne može da prođe Aleksa Andrejić, Đoševski, i lepo kaže zaista strelcu ovog gevro gola Aleksi Andrejiću, trener Miljojko Gošić, da ne može sve svaki put u dribling i da ne bude tvrdoglav tu, bit će bolje sigurno. Da vidimo ovu akciju Bobe Jovanovića. Bravo za Bobu Jovanovića, opet je lavovski ušao u ovaj duel. Veliki pritisak gostiju, nemaju šta da izgube, idu na sve ili ništa. Dobra promena, evo Golubovića, vara Bićanina, šansa za goste, namešta se na udarac Golubović, dobra prilika za Nikolića. Sada nema gola, siguran je. I ovoga puta golman Nenad Jovanović. Soko, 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 dole, Soko, Soko, nazad, ako naprijed, između Spalja i Daneta, između Spalja i Daneta, Dane, ti Soka Spalja. Ma preci to dole prema semaforu jednu. Samo da sačuva, da sačuva Kele Andrić loptu i koncentraciju, može on i do još jednog gola, može i do asistencije prave, ali obeležio je današnju utakmicu zaista evro golom i sigurno da zbog toga ima kredit i kod vrsnog stručnjaka Miljojka Gošića zbog svega što je uradio u današnjem meču, a nadamo se da će Trajala pred vratima je velike pobede, 90. minut utakmice. Kažem, videli smo taj jedan gol, ali evro gol za sve evropske špice Aleksa Andrejića i treba da podigne glavu Kele Andrejić i da odigra brže do igrača kada ima situaciju gde ga udvajaju protivnički fudbaleri, gde idu žestoko na njega. Ne može sve da pređe, ni on sigurno, iako je puno učinio u ovom meču. Ne smeju igrači Trajala da se kockaju, imaju kolosalnu prednost pred samu završnicu ovog meča.
samo još malo koncentracije, momci, i biće upisana tri zlatna boda posle ovog meča. Velika fudbalska predstava u Kruševcu na otvaranju Srpskoj ligi, u prvenstvenoj utakmici Srpske lige. U 90. minutu, po isteku 90. minuta, Trajal vodi 1-0 protiv ekipe Rtnja. Prekršaj je bio za fudbalere Trajala, nije ga svirao sudija Miladinović. 4 minuta je produžio utakmicu. Davor Čaurević. Davor Čaurević. Izlazi golman Nenad Jovanović. Bravo za Nenada Jovanovića. Odlična intervencija čuvara mreže Trajala. Treba se postaviti dobro sada na terenu, još 3 minuta i možda malo nešto više do kraja. Boba Jovanović, Cvetković, Mašić. Sjajna intervencija Milorada Savića. Brzo gube loptu fudbaleri Trajala. Ali je tu Majdevac koji se odlično postavio, dobit će sada na vremenu fudbaleri Trajala. 2 minuta 40 sekundi do kraja utakmice. Sporo sada prolazi vreme navijačima Trajala i stručnom štabu, kao i igračima. Treba se izboriti sa ovim pritiskom fudbalera Rtnja. Boba Jovanović, izlazi Cvetković. Lopta za Trifunova. Odlična intervencija kapitena Milana Gašića. Minut i 50 sekundi još, ako je verovati časovniku i štoperici. Prilika za centar, šut, odlično interveniše kapiten domaćih. Lepo se namestila i pomerila odbrana Trajala. Još jedan aut za Rtanj, veliki pritisak gostiju, na minut i po do kraja, možda nešto malo više. Boba Jovanović. Milan Nikolić, majstorija Milana Nikolića, velika šansa da se prebaci lopta na desnu stranu, neverovatno. Malo je falilo Bobi Jovanoviću. Trifunov, nema prekršaja. Vujović, slobodan udarac u poslednje minute utakmice. Još minut do kraja, 60 sekundi. Dejan Mašić. Izvuko se tamo i Davor Čurović, treba obratiti pažnju na njega. Ubačena lopta, odlična intervencija fudbalera Trajala i sada 2-2, slobodan udarac, žuti karton i mislim da je sve gotovo u današnjem meču. Velika, velika pobeda fudbalera Trajala, isteklo je zaustavno vreme i svakog trenutka očekujemo da sudija označi kraj meča. Sudija Dušan Miladinović, velika fudbalska predstava u Lazarevom gradu i pobeda fudbalera Trajala Evro golom Alekse Andrejića. Istekao je i četvrti minut nadoknade u Kruševcu. Milan Gašić, Milan Nikolić, Aleksa Andrejić petom pokušava da proigra svog igrača i još jedan aut Davora Čaurevića. Pustio je sudija Miladinović par sekundi više da se odigra u ovom meču. Boba Jovanović i ovog trenutka kraj utakmice.
pobjeda futbalera Trajala na otvaranju u Srpskoj ligi. Trajal 1, Rtanj 0, Evrogol Alekse Andrića dovoljan za veliku pobjedu. To bi bilo to što se tiče ovog susreta, poštovani ljubitelji futbala na Televiziji Plus. Ostanite i dalje i pratite najbolju televiziju u gradu, Televiziju Plus. Pozdravljam vas!